Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović danas je posjetio Srebrenik. Ovom prilikom svečano su položeni vijenci na centralnom šehidskom spomen obilježju i partizanskoj spomen kosturnici u centru grada. Na sastanku sa gradonačelnikom Srebrenika Adnanom Bjelićem, predstavnicima gradskog vijeća i privrednika, istaknuta je važnost dobrih odnosa državnih institucija prema lokalnim zajednicama i građanima. Danas u Srebreniku želim iskazati moje poštovanje prema građankama i građanima Srebrenika za sve ono što su učinili za državu Bosnu i Hercegovinu. Smatram da je obaveza državnih zvaničnika Bosne i Hercegovine da budu u puno dinamičnijoj komunikaciji sa lokalnim zajednicama. Ljudi koji vode državu Bosnu i Hercegovinu treba da slušaju narod, šta ima reći predstavnike lokalne vlasti, i kako bi na taj način mogli pravilno formulirati i realizirati i državnu politiku Bosne i Hercegovine. Pa meni je izuzetna čast što sam imao priliku da u Srebreniku ugostimo člana predsjedništva gospodina Denisa Bećirovića, i ja se nadam da će u buduće biti prilike da ostvarimo saradnju lokalne zajednice sa najvišim nivom vlasti u Bosni i Hercegovini. Rijetke su prilike da članovi predsjedništva posjećuju lokalne zajednice, i smatram da i ova posjeta i sve ono što gospodin Bećirović radi je na putu osnaživanja institucija države. U okviru današnje posjete Srebreniku u prostorijama gradske uprave upriličen je svečani prijem gdje je član predsjedništva Bosne i Hercegovine gospodin Denis Bećirović još jednom istakao važnost očuvanja države Bosne i Hercegovine i njenog suvereniteta i državnosti, a Srebrenik je svakako simbol višestoljetnog kontinuiteta bosansko-hercegovačke državnosti.